nisu svi za operativno lečenje. Ko nije? Ja sam verovatno hirurg koji je najveći broj pacijenata odvratio od operacije, zato što je moja prva rečenica u razgovoru sa pacijentom da operacija nije čarobni štapić. Znači, gojaznost je hronična bolest koja traje dugi niz godina, nekad i decenijama. Sve što traje dugi niz godina ne može se rešiti pokretom prsta, odnosno čarobnim štapićem. Operacija je početak novog života. Znači, ona pomaže pacijentu da dramatično redukuje telesnu masu, da savlada onaj voljni moment, da savlada neurohumoralni moment, znači recimo kod sužavanja želuca kad se eliminiše trem, godinu do godinu i po dana nema osjećaja gladi uopšte. Prema tome jede se onda kad treba da se jede. Prema tome operacija mnogo pomaže, ali je saradnja pacijenta u sveukupnom lečenju ključ za dobar uspeh. Oni koji se opiru tome da prihvate da postoji i njihov deo po znacima odgovornosti za sveukupno lečenje, za efikat sveukupnog lečenja, nisu dobri kandidati za operativno lečenje. Kandidati za operativno lečenje nisu pacijenti koji imaju udružene bolesti koje značajno povećavaju rizik od operacije, od same operacije. Znači, kad neko ima težak srčani problem, teško srčno obolenje, onda je rizik od operativnog lečenja preveliki i onda jednostavno suština medicine je da se primarno ne naudi pacijentu.